Niko ne može spriječiti da Republika Srpska obilježi svoj 31. rođendan. Odustajanje od 9. januara značilo bi poništavanje istorije, rekao je Milorad Dodik, predsjednik Republike, komentarišući otkazani protest bošnjačkih udruženja. Defile u istočnom Sarajevu jeste da okupi ljude tog kraja, a ne da izaziva bilo koga u Sarajevu. Dakle, te morbidne ideje o tome da će on spriječiti autobuse i tako dalje, to govori o njima, ne govori o nama. Dakle, očigledno da je neko ili pod utjecajem stranaca su rekli ne, nema ti barikada. Sve bi drugčije bilo u Bosni i Hercegovini da postave barikade. Sve bi drugčije bilo, ali to mi ne sugerišemo. Dodik je kazao da bez obzira na sve svjetske mešetare i one koji su tražili da se od toga odustane, naši ljudi su ostali uporni i mi to moramo da poštujemo. Ne možete nam administrativno to ukinuti, jer to ne priznaje istorija naprosto. 9. januara je donešena odluka o formiranju Srpske republike Bosne i Hercegovine, koja kasnije nekoliko mjeseci postala je pod nazivom Republika Srpska, donijela svoj ustav, donijela odluku o svom formiranju, 28. februara donijela ustav, te iste godine sve to bilo prije jednog opaljenog metka na prostoru Bosne i Hercegovine, što znači da je Republika stvorena u miru i ona obilježava u miru svoj dan. Šta razni administratori i mešetari misle o tom, to je njihov problem, ali ono što je nama važno jeste da se taj dan ne može pomiriti. Srpska će u ponedjeljak defileom u istočnom Sarajevu obilježiti Dan Republike, a dan ranije u Banja Luci bit će održana svečana akademija i prijemi.